Od 65 miliona i 800 hiljada eura državne pomoći u prošloj godini, 7 miliona i 200 hiljada dodijeljeno je Montenegro Airlinesu, navodi se u izvještaju Agencije za zaštitu konkurencije. Tu pomoć, kaže Raško Konjević iz SDP-a, Ministarstvo saobraćaja nije prijavilo agenciji kako bi ocijenila da li je ona usklađena sa zakonom. Ja zaključujem da je Ministarstvo saobraćaja dalo nezakonitu državnu pomoć. Resor Osmana Nurkovića je po pitanju dodjele ove državne pomoći naveo mjere koje uopšte ne postoje u programu restrukturiranja. Iako je agencija to konstatovala i tražila nove podatke, već pola godine ih ne dobija. Nijednu zakonsku odredbu koja vam stoji na raspolaganju, kada ste konstatovali da je u pitanju nezakonita državna pomoć, nijeste uradili, osim što ste zatražili informaciju i ministarstvo vam je reklo čao. Sve ovo što ste vi rekli, sve je to tačno i sve je sadržano normalno u odredbama pojedinih članova zakona. Imamo samo jednu osobu koja radi u odseku za utvrđenje usklađenosti državne pomoći i jednu kolegu koji radi normalno u odeljenju za, u odseku, pardon, za kontrolu dodijeljene državne pomoći. Ni jedno ni drugo nisu sposobljeni. Ovo je vrlo jednostavno rješenje kojim ćete naložiti da se povrate nezakonito date sredstva. Zbog neprimjene zakona mi nismo otvorili poglavlje 8 konkurencije. Vujović kaže da Montenegro Airlines nije prioritetan za otvaranje pregovaračke pozicije, ali ističe da se za ovu kompaniju moraju naći rješenja. I stečaj i likvidacija su opcije, i strateški partner su opcije normalno koje će predvidjeti strategija koja će se donijeti na nivou vlade. Ja mislim da se treba naći model dugoročne održivosti nacionalne kompanije. Ja mislim da je Montenegro Airlines potreban Crnoj Gori. Konjević tvrdi da su u savjetu agencije u kome mjesečno primaju između 1300 i 1500 eura dovoljno plaćeni da primjenjuju zakon, a ne da šalju poruku da je on mrtvo slovo na papiru. Poručuje da će svu dokumentaciju proslijediti tužilaštvu. Primijenite zakon. To je jedino što vas može zaštititi. Ovo je nezakonitost koja se vidi iz aviona. Nemojte da pokazujete namjeru da ovo sakrijete. O nacionalnom avioprevozniku bilo je riječi i kada se razmatrao prijedlog zakona o elektronskoj fiskalizaciji koji treba da uvede bolju kontrolu prometa i naplate poreza. U Ministarstvu financija su kazali da će godišnji prihodi biti veći za otprilike 13 do 17 miliona. U SDP-u ističu da red ne treba uvesti samo na nekim mjestima. Revizorska kuća konstatuje da državna kompanija Montenegro Airlines ne plaća poreze i doprinose na plate od februara 2013. godine. Da li je zakonit rad poreske uprave činjenica da imate privilegovane kompanije? Taj problem je pred nama, nije novi, već dugo traje i evidentno moramo ga brzo rješavati. Odbor za ekonomiju podržao je prijedlog zakona o elektronskoj fiskalizaciji, iako su neki njegovi članovi sumnjičavi da je u praksi sve spremno za primjenu. Zadnju riječ o svim dokumentima daće plenum.